Od trenutka objavljivanja javnog poziva 17. avgusta program Moja prva plata, koji sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje uz podršku Ministarstva financija, Kancelarija za IT upravu i Privredne komore Srbije, realizuje se u 4 faze. Nakon prve dve, koje su obuhvatile prijavljivanje poslodavaca i kandidata, 18. novembra je istakao i rok za realizaciju treće faze, objašnjava PR u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Kruševac Ana Bacić. To je bila faza kada se uparuju poslodavci i nezaposlena lica. Tako da smo sa područja Rasinskog okruga imali oko 215 poslodavaca koji su aplicirali za program Moja prva plata i istakli su oko 450 pozicija za naravno veći broj izvršilaca. Kada su u pitanju nezaposlena lica, Nacionalna služba je, dok su se prijavljivali poslodavci, informisala 1689 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe koji su ispunjavali uslove, dakle lica koja su mlađa od 30 godina i nemaju iskustva u struci. Veći broj njih se izjasnio da će se uključiti u program. Međutim, kada je došlo do prijave, mi imamo podatak da je sa područja Rasinskog okruga i za poslodavce s područja Rasinskog okruga konkurisalo 477 nezaposlenih lica. Međutim, verovatno postoji i neki broj lica koji je konkurisao kod poslodavaca sa područja drugih filijala, to se najpre odnosi na neke veće gradove. Na portalu Moja prva plata bit će objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem odobrenih izvršilaca za svakog poslodavca najkasnije do 27. novembra, kaže Ana Bacić. Do sada je upareno 186 lica sa poslodavcem iz privatnog sektora, ali i dalje se vrše te provere, tako da će taj broj biti svakako veći, a sada sledi uparivanje i sa javnim sektorom, tako da još uvek znači nemamo konačan broj lica koja bi mogla da se uključe u ovaj program. Inače, i u samom javnom pozivu se kaže da će konačna lista izaći do 27. novembra, kada možemo videti konačnu listu poslodavaca sa odobrenim pozicijama. Nakon toga kreće ta četvrta faza, to je faza zaključivanja ugovora i sve bi to trebalo da se završi do 14. decembra. Za ovu namenu opredeljene su ukupno 2 milijarde dinara iz budžeta Republike Srbije, a program je osmišljen da pomogne u stručnom osposobljavanju i zapošljavanju mladih i pruži podršku privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova.